cabo. Es el otro cabo. Mucho más de ver, no sé, es como bueno, esto no le va a escape. Škole ovdje, da se ima tamo da švrljaš. Bro, gdje ću ti? Neću nić. Ovdje ću. No, boj škole ovdje, iz ideš tamo pa piješ. Ja ne mogu še njega da trpim ovdje na večer. Da mi broj i broj nić. I što vaš odeti pa kada on dođe? U kafanu ovdje. Da mi broj i broj nić, da stati u kafanu.
obijesti manevrnično saopšteno kao šefove kriminalne grupe, tužilaštvo označilo vlasnika Krisine Nebojšu Boškovića i bivšeg direktora NLB banke Črtomira Mesarića. Savjetnik u ambasadi Crne Gore u Belgiji, Predrag Stamatović, za čije hapšenje je također dat nalog, kazao je vijestima da misli da je u interesu istrage, najbolje da se ne komentariše. U bliski njem kao da je on prijateljima saopio da se ne osjeća krivim i da je sve oko garancije zatih bilo zakonito. Miloš Konatar, potpredsjednik građanskog pokreta URA, saopštio je da je dobra vijest to što je specijalno tužilaštvo konačno pokrenulo slučaj Primorka Bar, u kojem je država oštećena za 4 miliona eura koje su platili građani Crne Gore. On je poručio da svi dobro znaju ko je jedini mogao da odobri garancije vlade od 190 miliona eura privatnim firmama bez pokrića i da odao da bivši premijeri u tom periodu Milo Đukanović i Igor Lukšić moraju odgovarati jer su krivi za pale garancije, te da tužilaštvo mora ići do kraja u ovom slučaju. Na sjednici Skupštine opštine Ličnica potpredsjednike opštine izabrani su Dragan Perović, koji je do sada obavljao tu funkciju, i Sonja Nikšević, koja je prethodno bila predsjednica Skupštine opštine. Socijaldemokrate još uvijek nije se odlučili ko će iz njihovih redova obavljati potpredsjedničku funkciju koja je pripadala Radošu Šućuru. Umjesto Veselina Grbovića, koji je ponovo na čelu opštine, za odbornika izabrana Marijana Goranović. Podsjetimo, nakon lokalnih izbora koji su u gradu pod Rebisom održani 12. marta i koje je opozicija bojkotovala, DPP pripalo 37 odborničkih mjesta, a SDU 4. Direkcija za saobraćaj danas će sa građevinskim inženjerima pronaći trajno rješenje za sanaciju mosta Medeštak, na kojem se u noći između utorka i srijede zbog nevremena otvorila velika rupa, pa je saobraćaj na dijelu magistrale između Podgorice i Kolašina i uče nekoliko sati bio obustavljen. Što se tiče same stabilnosti mosta, most je izuzetno u stabilnom stanju, jer su svi nosači i vodari kao i lučni nosač, znači ovo spočinje samo na polovnoj ploči. U narednom periodu preuzet ćemo mjere aktivnosti za napravimo tehničko rješenje da bi ovu ploču koja je površine 35 metara kvadratnih impregnirali. Sama organizacija najviše uslovljava radovi i stvara probleme zato što i najmanji i najmanji radovi na mostu moraju totalno obustaviti značaja. I projekta same skele koje mora uraditi zavisi i brzina ovoga rješenja. Državnik policista Gunci, dugogodi televizijski novinar Raša Popov, preminuo u Beogradu u 84. godini. Bob je rođen 26. juna 1933. godine i bio je zvijezda dječje emisije Bori i Fazoni. Autori više desetina knjiga.